Za pregovore sa Demokratskim frontom o izboru zajedničkog kandidata na predstojećim predsjedničkim izborima u ime pet stranaka građanske opozicije zadužen je predsjednik SNP-a Vladimir Joković. Niko još nije izašao ni sa jednim predlogom, kazao je Joković upitan da li će imati svoj predlog. Joković je kazao da će to uraditi u komunikaciji sa građanskom opozicijom i frontom. Koje god kandidata da predstavnici parlamentarne opozicije odaberu za nastupajuće predsjedničke izbore, predstavnici Demokrata Crne Gore će podržati bez ikakvog uslovljavanja. To je navedeno u njihovom saopštenju u kome ističu da imajući u vidu da se sa raznih strana političke scene Crne Gore sve više spekuliše oko navodnog osporavanja kandidature jednog, drugog ili trećeg mogućeg kandidata za predsjednika Crne Gore, koristimo ovu priliku da po ko zna koji put saopštimo potpuno jasan stav Demokrata. MUP Srbije pretražio je jezero Gazivode na Kosovu i Metohiji i tom prilikom nije pronađeno nikakvo oružje, niti bilo kakvi tragovi da je neko tamo bacio puške i municiju, saznaje Borba. Podsjetimo, svjedok u predmetu Državni udar Mirko Velimirović saopštio je da je upomenuto jezero bacio puške i municiju po nalogu specijalnog tužioca Milivoja Katnića. Osim jezera pretražen je i okolni teren, međutim nikakav trag nije nađen. Dva dana pred posjetu predsjednika Srbije Zagrebu iz kabineta hrvatske predsjednice stiže pojašnjenje o čemu će razgovarati. O otkrivanju sudbine nestalih, vraćanju kulturnog blaga, saradnji u progonu osumnjičenih ratnih zločinaca, položaju manjina i neriješenoj granici. Ono što neće biti na dnevnom redu je izvinjenje za navodnu agresiju na Hrvatsku i ratna odšteta, saznaju tamošnji mediji u kabinetu predsjednice Grabar-Kitarović. Visoki komesar Ujedinjenih nacija za ljudska prava Zeid Raad al-Hussein pozvao je na hitnu međunarodnu akciju u Siriji poslije nedavne eskalacije nasilja u toj zemlji. Prošle sedmice je bio jedan od najkrvavijih perioda cijelog sukoba u Siriji sa uzastopnim vazdušnim napadima u istočnoj Guti i Idlibu u kojima ima civilnih žrtava, rekao je Hussein. Prema njegovim riječima, najmanje 277 civila ubijeno je od 4. do 9. februara, među kojima 230 u napadima sirijskih snaga i njenih saveznika, dok je više od 810 povrijeđeno. Vrijeme u Crnoj Gori, pretežno oblačno, uglavnom u sjevernim predjelima, mjestimično slabe snježne padavine. Vjetar umjeren i jak, na udare veoma jak, sjeveroistočni i istočni, tokom dana će slabiti. Najviša dnevna temperatura od -3 do 12 stepeni. U Podgorici umjereno do pretežno oblačno i uglavnom suvo. Vjetar pojačan i jak, sjeveroistočni, tokom dana će slabiti. Najviša dnevna temperatura do 11 stepeni.